Bosna i Hercegovina je u proteklom ratu ostala bez prave pomoći zbog straha Evrope od muslimanske države na njenom tlu. Ovo je jedno od priznanja bivšeg američkog predsjednika Billa Clintona, koje je dao historičaru Tayloru Brenchu. Brench to objavljuje u knjizi koja je nastala na osnovu privatnih razgovora sa Clintonom tokom njegova dva mandata u Bijeloj kući. Ovo i nije nova stvar za mnoge ljude, ali je ipak šokantna kada se čuje iz usta jednog od nekada najmoćnijih ljudi svijeta. Clinton inače smatra da je nemoć da ukine embargo na oružje Bosni i Hercegovini jedan od njegovih najvećih neuspjeha. Sada već bivši američki predsjednik Bill Clinton želio je ukidanje embarga na oružje Bosni i Hercegovini tokom svog prvog mandata. Objavio je Taylor Brench u knjizi nastalo je na osnovu zabilješki koje su napravljene nakon razgovora sa predsjednikom. Clintonova administracija je smatrala da je embargo kažnjavao Bosnu i Hercegovinu kao najslabiju državu regije, koja je bila i najveća žrtva. Za razliku od susjeda Srbije i Hrvatske, većinski muslimansko stanovništvo u Bosni i Hercegovini bilo je izolovano i bez pristupa na oružanju, navedeno je u prvom poglavlju Brenchove knjige. Clinton je rekao da su evropski saveznici blokirali ukidanje embarga, pravdajući svoje protivljenje, kako je rečeno, mogućim humanitarnim razlozima. Smatrali su da će dodatno naoružanje samo rasplamsati krvoproliće, ali su nezvanično, naveo je Clinton, ključni saveznici prigovarali kako bi nezavisna Bosna i Hercegovina bila neprirodna kao jedina muslimanska država u Evropi. Clinton je rekao i da su saveznici u Evropi podržavali embargo, upravo zato što se njime Bosna i Hercegovina zadržavala u nepovoljnom položaju. Da stvari budu gore, dodao je Clinton, pojedini evropski saveznici odbili su brojne alternative, predstavljajući ih kao opasnost za oko 8000 evropskih mirovnjaka raspoređenih u Bosni i Hercegovini radi osiguravanja isporuke humanitarne pomoći. Saveznici su osporavali mogućnost da Sjedinjene države predlažu promjene u politici u situaciji u kojoj američki vojnici uopšte nisu ugroženi. U knjizi stoji da su evropski saveznici, podržavajući svoje mirovne snage kao znak predanosti, pretvorili ih u štit srpskim vojnim snagama za postepeno rasparčavanje Bosne i Hercegovine. Brench navodi da je Clintonu rekao kako je šokiran takvim cinizmom koji liči na diplomatiju žmirenja na jedno oko prema patnjama evropskih Jevreja tokom Drugog svjetskog rata, a da je predsjednik samo slegnuo ramenima. Clinton je za francuskog predsjednika François Mitterranda kazao da je bio posebno bezobziran kada je rekao da muslimanskoj državi nije mjesto u Evropi. Istovremeno, britanski zvaničnici govorili su o bolnoj, ali kako je rečeno, stvarnoj kršćanskoj Evropi. Nasuprot britanskim i francuskim stavovima, kazao je Clinton, njemački kancelar Helmut Kohl među ostalim podržavao je ukidanje embarga na oružje, što nije uspjelo, jednim dijelom i zato što Njemačka nije imala mjesto u Vijeću sigurnosti UN-a. Brench je napisao i da je Clinton zvučao kao da ima obavezu da počne ispočetka i da uz sva ova ograničenja potraži mogućnost da zaustavi nasilje u Bosni i Hercegovini.